Dobroveče u centralnoj informativnoj emisiji televizije OBN. Ja sam Adrijana Kurtiša i na samom početku vijesti dana. Kraj drame za zarobljene radnike iz Bosne i Hercegovine. 17 radnika koji su bili zarobljeni u Iraku prešli iračko-tursku granicu. Helikopteri NATO-a otvorili vatru na pakistanske vojnike. Poginulo njih 25. Da li je ovo nova prilika za konačno postizanje dogovora o formiranju vlasti? Više od 2,5 sata trajao koncert Dine Merina u Beogradskoj areni. Na svu sreću nije bilo incidenata. Policijski službenici su u petak oko 13 sati uhapsili 64-godišnjeg E.E. iz Tuzle, koji je istoga dana u porodičnoj kući istukao suprugu Š.E., a potom je istjerao iz kuće. Nesretna žena zatražila je ljekarsku pomoć, a nakon obavljenog pregleda ljekari su konstatovali lakše tjelesne povrede i otpustili je na kućno liječenje. Saznajemo kako će se E.E. teretiti za krivično djelo nasilja u porodici, jer je supruzi zadao više udaraca u predjelu glave. On će nakon kriminalističke obrade u policijskoj upravi Tuzla biti pušten na slobodu. Ovaj slučaj zlostavljanja dogodio se dan nakon što je započela podrška u obilježavanju 16 dana aktivizma protiv nasilja nad ženama. Nasilje u porodici, a posebno nad ženama i djecom, prisutno je u svim zemljama svijeta bez obzira na njihovu ekonomsku snagu, demokratsku tradiciju i stepen razvijenosti obrazovnog sistema ili kulture. Radi se o globalnoj pojavi koja predstavlja jedan od najraširenijih oblika kršenja ljudskih prava. 25. novembar je proglašen Međunarodnim danom borbe protiv nasilja nad ženama. Ovaj datum se i u Bosni i Hercegovini uzima kao prvi dan međunarodne kampanje obilježavanja 16 dana aktivizma protiv nasilja nad ženama i trajaće do 10. decembra. Svakako ćemo u OBN Info ovu temu još obrađivati, a dok jedni zlostavljaju žene, drugi smišljaju raznorazne načine da zaprose svoju djevojku i tako je učine sretnom. Jedan američki košarkaš na neobičan način proslavio pobjedu svog kluba. I košarkaši znaju biti romantični itekako. Nakon kraja utakmice ovaj američki košarkaš uzeo je mikrofon u ruke i pozvao svoju djevojku Samantu da siđe na parket. Potom je kleknuo prednju, izvadio prsten i zaprosio je. Njegovi su prijatelji na tribinama istovremeno podigli transparent s pitanjem: Samanta, hoćeš li se uljati za mene? Više od 2000 iznenađenih gledatelja u dvorani je njegov potez nagradilo aplauzom, a Meksikanka Samanta, koja je došla u grad u kratku posjetu, kući se vratila sa zaručničkim prstenom. Tako se paze žene. U nastavku govorimo o Iračanima, tačnije o radnicima iz Bosne i Hercegovine. Grupa od 17 državljana Bosne i Hercegovine koji su napustili Irak nakon što su im istekle vize u kasnim poslijepodnevnim satima su stigli u Istanbul, odakle će nastaviti put za Bosnu i Hercegovinu. O 17 radnika iz Bosne i Hercegovine koji su na prevaru otišli u Irak govorili smo sinoć u našoj informativnoj emisiji. Večeras vas još jednom podsjećamo šta o ovome kaže naš ambasador u Jordanu Zlatko Dizdarević. Nisu bili zarobljeni, nisu bili meta nikakve zavjere, osim ukoliko se ne smatra zavjerom to trgovanje radnom snagom okolo ljudima i tako dalje. Oni su otišli iz Bosne i Hercegovine na temelju ugovora koje su imali sa nekom njemačkom firmom koja se bavi ovim poslovima, skupljanjem naših ljudi okolo i slanjem u Irak. Tamo se ispostavilo da su lažno predstavljeni uslovi pod kojima rade. Ovaj vikend lideri šestorke okupljaju se u luksuznom ljetovalištu u Italiji i to da bi razgovarali o usklađenosti Ustava Bosne i Hercegovine sa evropskim. Ovaj događaj ujedno će biti i nova prilika za konačno postizanje dogovora o formiranju vlasti na državnom nivou. Organizatori najavljuju da ova manifestacija ima za cilj da našim političarima pruži mogućnost da pokušaju zajednički pronaći rješenja za probleme u zemlji, te da će u fokusu biti razgovor o osnovama parlamentarnog procesa reformi. Osim lidera bosansko-hercegovačkih stranaka, na kolokviji su pozvani i zastupnici iz njemačkog Bundestaga, kao i Evropskog parlamenta, te vodeći predstavnici Evropske komisije. U našoj zemlji, kada govorimo o ovom sastanku, nisu baš svi optimistični.
građane Bosne i Hercegovine ne mogu očekivati ništa dobro ni posle ovoga. To je još jedna, da kažem, šarana laža i bacanje prašine u oči građanima Bosne i Hercegovine i skretanje i dalje pažnje na takve priče, na takva šetanja, hodanja, turistička putovanja, a u Bosni i Hercegovini imamo katastrofalnu ekonomsku, socijalnu situaciju, a oni koji su pobjedili na ovim prethodnim izborima ništa, evo već preko godinu dana ne čine da bi ispunili sva ona obećanja koja su obećali građanima Bosne i Hercegovine. No bez obzira na sve, svoj doprinos daće i pravni eksperti s Evropskog suda za ljudska prava, Vijeća Evrope i Venecijanske komisije. Za neke ovo prilika da se razgovara i o formiranju Vijeća ministara, za neke ne. Milorad Dodik već ranije je odbacio bilo kakvu mogućnost razgovora o vlasti na državnom nivou, prijeteći napuštanjem sastanka ako se to samo spomene. A kao što smo već sinoć spomenuli u OBN Info, jučer smo se susreli sa predsjednikom HSP stranke Republike Hrvatske. Razgovarali smo o izborima u Hrvatskoj, odnosima Hrvatske i Bosne i Hercegovine, a večeras vam iznosimo njegov stav po pitanju položaja Hrvata u našoj zemlji. Moram reći da se zapravo Republika Hrvatska zanemaruje odnose sa Bosnom i Hercegovinom i kao državom i Hrvatima u Bosni i Hercegovini kao iznimno značajnoj komponenti Federacije Bosne i Hercegovine i države Bosne i Hercegovine. Ali je pitanje zapravo ovo temeljno položaja hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini. Postoje problemi, postoje određeni nemali razlozi za nezadovoljstvo koje imaju Hrvati u Bosni i Hercegovini svojim položajem. Dakle, nije to pitanje samo izbora člana predsjedništva Bosne i Hercegovine, nego i iznimno značajno pitanje preglasavanja na sjednicama vlade Federacije Bosne i Hercegovine. I treće, najvažnije pitanje je zapravo povratak Hrvata u dijelove Bosne i Hercegovine koji čini Republika Srpska današnja. Dakle, to smatram da su ovako tri najznačajnija politička pitanja za Hrvate Bosne i Hercegovine. Helikopteri NATO-a su otvorili vatru na pakistanske vojnike i pri tome ubili njih 25, izjavili su pakistanski zvaničnici. Glasnogovornik međunarodnih snaga pod vojstvom NATO-a u Afganistanu potvrdio je u subotu da su zračne snage NATO-a bile pozvane kao podrška kopnenim jedinicama tokom incidenta u blizini granice sa Pakistanom, te da su njene snage vrlo vjerovatno odgovorne za smrt pakistanskih vojnika. 4 vojnika su povrijeđena, dodali su zvaničnici. Imena zvaničnika nisu otkrivena jer im je zabranjeno komunicirati s medijima. Pakistanska vojska tvrdi da napad nije ničim izazvan. NATO je priznao da je došlo do incidenta, ali detalji nisu otkriveni. Još uvijek prikupljamo informacije o ovom incidentu, rekao je Jason Wagner, glasnogovornik NATO ove vojne misije. General John Allen, koji je preuzeo komandu nad NATO-om, u četvrtak se susreo sa pakistanskim komandantom vojske, generalom Ashrafom Parvezom Kajanijem, javlja BBC. Razgovarano je o mjerama koje se tiču koordinacije, komunikacije i procedura između pakistanske vojske i afganistanske vojske. Cilj je poboljšati kontrolu granica na obje strane, navodi se u saopćenju pakistanske vojske. Pakistanska vlada ne može tolerisati ovakve akcije protiv njene vojske. Mi ćemo ovaj problem istražiti. Nećemo samo protestovati, nego dokazati činjenicama da se ovako nešto ne smije događati i da pakistanska vlada ovo neće tolerisati više. Američki helikopteri su prošle godine greškom ubili 2 pakistanska vojnika u blizini granice. Pakistan je zbog toga privremeno zatvorio granicu i spriječio isporuke trupama NATO-a koje se nalaze u Afganistanu. Komandant pakistanske vojske Kajani je upozorio Ameriku da ne vrši samostalne akcije u blizini sjevernog Vaziristana. Prema njegovim riječima, zadatak Amerike je da stabilizuje Afganistan, a ne da prisiljava Pakistan da napada militantne grupe na granicama. Washington godinama vrši pritisak na Islamabad da se pobrine za problem sa militantima. Egipatski medicinski zvaničnici rekli su da je jedan demonstrant ubijen ispred zgrade vlade u Kairu, gdje su demonstranti kampovali cijelu noć kako bi spriječili ulazak novoimenovanog premijera. Očevici kažu da je jedan demonstrant ubijen kada ga je rano jutros pregazilo vojno vozilo. Hiljade demonstranata i danas se okupilo na kairskom centralnom trgu Tahrir. Zvaničnici kažu da je više od 40 ljudi ubijeno širom zemlje za posljednjih 8 dana demonstracija kojima se traži okončanje vojne uprave.
Ljude pozivaju da izađu na izbore. To je pogrešno. Kako se uopće mogu organizovati izbori kada vlada haos u zemlji? Time pokušavaju samo skrenuti pažnju sa sebe. Dokazali su da ne mogu voditi ovu zemlju. Imamo samo jedan zahtjev, da se vojska povuče i počne raditi svoj posao, a to je zaštita zemlje. Do sada su se pokazali kao nesposobni u vođenju zemlje. To traje već 9 mjeseci. Oni su krivi za ove nerede. Za dobrobit ove zemlje potrebno je formirati civilno vijeće. Izbor Kamala El Ganzuri, kojeg je postavila vojska za novog premijera, razbjesnio je demonstrante. Ganzuri je bio premijer od 96. do 99. godine u vrijeme zbačenog predsjednika Hosnija Mubaraka. Ako se novorođeno dijete u roku od 15 dana ne upiše u matičnu knjigu rođenih, roditelji će morati platiti novčanu kaznu u iznosu od 100 do 300 konvertibilnih maraka, kaže se između ostalog u prijedlogu novog zakona o matičnim knjigama Federacije Bosne i Hercegovine, koji bi trebalo biti usvojen u oba doma naroda Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine. Prema prijedlogu novoga zakona o matičnim knjigama Federacije Bosne i Hercegovine, koji treba se naći na usvajanju pred poslanicima oba doma federalnog parlamenta, predviđene su novčane kazne i za zdravstvene ustanove i za roditelje, ukoliko ne upišu djecu u matičnu knjigu rođenih. Rođenje djeteta u zdravstvenoj ustanovi je dužna da prijavi sama zdravstvena ustanova, a rođenje djeteta kod kuće je regulisano članom 8, gdje se kaže da rođenje djeteta mora da prijavi otac djeteta, nakon toga može da prijavi član porodičnog domaćinstva, eventualna majka, čim za to bude sposobna. Izvodi iz matičnih knjiga imaće neograničen rok važenja, što je veoma bitno, tako da izvodi iz matične knjige rođenih neće biti potrebno svaki put vaditi kad klijentu zatreba neki dokument. S druge strane, ako zdravstvena ustanova u propisanom roku ne prijavi rođenje djeteta ili smrt u roku od 24 sata, platit će kaznu od 500 do 1500 maraka, a odgovorna osoba u toj zdravstvenoj ustanovi novčanu kaznu od 300 do 500 konvertibilnih maraka. Roditelji su dužni da prijave rođenje djeteta van zdravstvene ustanove u roku od 15 dana od dana rođenja. Roditelji su dužni da u roku od 2 mjeseca nakon rođenja djeteta dođu u matični ured, u nadležni matični ured, to jest matični ured u Tuzli, i da matičaru prijave lično ime djeteta. Zorić ističe da ukoliko to ne učine, nadležan je centar za socijalni rad koji sprovodi postupak i određuje osobno ime djeteta. Ovo su samo neke od novina koje su unesene u prijedlog novog zakona o matičnim knjigama Federacije, jer izmjena ovog zakona je jedna od obveza naše zemlje kako bi se približila europskim integracijama. Također, nova zakonska rješenja građanima Federacije omogućavaju jednostavnije, jeftinije i kvalitetnije dobijanje usluge kada su u pitanju njihovi osobni dokumenti. Vodeća Evropska i Svjetska banka matičnih stanica CryoSafe je u čitavom svijetu obilježila jubilej 200.000 sačuvanih uzoraka matičnih stanica na način da je u svakoj od 43 zemlje u kojima posluje prvim klijentima koji su posjetili ured CryoSafe-a poklonili besplatno pohranjivanje. Family Plus, ekskluzivni i ovlašteni partner CryoSafe-a u Bosni i Hercegovini i CryoSafe, poklonili su pohranjivanje matičnih stanica obitelji Đelić iz Banje Luke, stoji u saopćenju ove banke matičnih stanica. Larisa i Amir Đelić dobitnici su besplatnog pohranjivanja matičnih stanica iz krvi i tkiva pupčane vrpce, koji su ovim poklonom osigurali sigurniju budućnost. Iskoristili bi ovu prisutnost medija da se javno zahvalimo CryoSafe-u i Family Plusu, naravno i gospođi Sanji na ovako divnom poklonu. Mi smo već odlučili da sačuvamo matične ćelije svoje bebe. Juče smo se jako iznenadili kad smo došli, nismo znali uopšte za ovaj poklon. Bili smo prvi klijenti, dobili smo taj paket. Nisu ni svjesni kako smo olakšanja osjetili. Iz Family Plusa ističu da je u proteklom razdoblju preko 1600 porodica pohranilo matične ćelije svojih najdražih i da je 19 porodica ušlo u program besplatnog porodičnog pohranjivanja, kao i da su uzroci koji su pohranjeni u CryoSafe-u prihvaćeni u svim klinikama koje se bave regenerativnom medicinom. Program besplatnog porodičnog pohranjivanja osmišljen je tako da pomogne onima koji očekuju prinovu, a imaju člana kojem je dijagnosticiran
rano oboljenje koje se može tretirati matičnim stanicama. Do sada je 19 porodica ušlo u Bosni i Hercegovini u program, a matičnim stanicama može se liječiti oko 100 teških oboljenja. Više od 2,5 sata trajao je koncert Dine Merlina u Beogradskoj areni, prvi od 3 nastupa za koje su ulaznice rasprodane u rekordnom roku. Na svu sreću incidenata nije bilo, večeras vam donosimo i dijelić atmosferi. Spektakularan koncert koji je pratila atmosfera koja se rijetko viđa te vrhunski nastup Merlina i njegovog 12-članog benda još jednom su dokazali zašto je naš pjevač najveća regionalna zvijezda. Izvodeći repertoar koji je činilo 30 hitova na koncertu održanom na Dan državnosti Bosne i Hercegovine, atmosfera u areni je kulminirala kada je Dino Bosancima i Hercegovcima čestitao državni praznik, a gotovo 20.000 posjetilaca koncerta iz svih krajeva Srbije u jedan je glas zajedno sa Merlinom pjevalo Bosnom Behar probeharao. Srbijanski mediji pišu da je atmosfera u publici takva kao da ne žele da ovaj koncert ikada završi. Iz nezvaničnih izvora saznajemo da će troškovi MUP-a Srbije za obezbjeđenje 3 koncerta, ocjenjena skupovima visokog rizika zbog prijetnje šake ekstremista, koštati grad Beograd gotovo 1.000.000 eura. Za obezbjeđenje je angažovano nekoliko hiljada policajaca, uključujući i specijalne jedinice. Procedura obezbjeđenja Dine Merlina i njegovih koncerata podignuta je na najviši nivo i identična je proceduri obezbjeđenja posjeta visokih delegacija iz inozemstva. Večerašnji koncert zakazan je za 20 sati, dok koncert u nedjelju počinje u 20 sati i 30 minuta. I za kraj ćemo vremenu. Sutra se u Bosni u jutarnjim satima očekuje magla ili niska oblačnost koja se ponegdje u sjevernim istočnim predjelima može zadržati i veći dio dana, a tokom dana u cijeloj zemlji sunčano vrijeme uz malu do umjerenu oblačnost i uglavnom toplije. Jutarnja temperatura od minus 3 do 3 na jugu do 11, najviša dnevno od 7 do 13 na jugu do 16 stepeni u mjestima sa dugotrajnom maglom koji stepeni niža. U Sarajevu jutarnjim satima sa maglom ili niskim oblacima tokom dana očekuje se smanjenje oblačnosti i sunčanije vrijeme. Jutarnja temperatura oko minus 1, a najviša dnevna oko 8 stepeni. Toliko u centralnoj informativnoj emisiji televizije OBN. Ostanite i dalje uz naš program. U nastavku slijede sportske aktualnosti. Doviđenja!